Elektronik je jedna zanimljiva priča. Naime, tim škole robotike Elektrobot, koga čine devojčice i dečaci iz osnovnih i srednjih škola Priboja i Prijepolja, počeo je svoje pripreme za kvalifikacije za evropsko takmičenje Prva Lego liga, odnosno First Lego League. Svoje pripreme oni su započeli danas obilaskom pogona kompanije Inmold, koja posluje u slobodnoj zoni u Priboju, a u kom se vrši proizvodnja delova za alate i industrijske robote koji se već proizvode u pogonu u Požegi. Tim Elektrobot jedan je od 3 tima iz Srbije koji će učestvovati na kvalifikacijama za evropsko prvenstvo, koje će se u januaru održati u Sloveniji. Iako zvuči kao tematika iz naučno-fantastičnih filmova, programiranje i robotika je oblast kojom se već par godina sa uspehom bave devojčice i dečaci iz osnovnih i srednjih škola Prijepolja i Priboja. Prošle godine tim Elektrobot učestvovao je na kvalifikacijama za evropsko prvenstvo kada su bili jedini tim iz zapadnog dela Srbije, a u konkurenciji 18 tehničkih škola koje se bave robotikom i programiranjem zauzeli su odlično 5. mesto isključivo zbog zastarele opreme koje su tada koristili. Pripreme za ovogodišnje kvalifikacije tim Elektrobota započeo je obilaskom pogona kompanije Inmold, koja posluje u slobodnoj zoni u Priboju, gde se vrši proizvodnja delova za alate i industrijske robote koji se već proizvode u Inmoldu u Požegi. Pre svega da se zahvalimo fabrici Inmold koja nam je omogućila da dođemo u ovaj pogon i da naši učenici pogledaju baš te praktične stvari, jer inače sama nauka o robotici deluje malo apstraktno, posebno u knjigama su samo slike i nešto teksta, pa je teško malo i deci da shvate kako to uopšte funkcioniše i kakva je veza između tog mašinskog dela i programiranja. I evo, danas smo imali priliku da deca vide na licu mesta kako neke mašine obrađuju nekakav materijal i to uz pomoć kompjutera koji upravljaju svim tim. Tako da im je sada sigurno malo jasnije šta znači robot, i to ne samo u onom, da kažem, smislu što prvo svi pomislimo da je to neka igračka koja se kreće levo-desno, koja liči na čoveka i tako dalje, nego da su to u stvari delovi mašina ili kompletne mašine koje su automatizovale proizvodnju ili izradu nekih komada, nekih proizvoda, svejedno. Pošto je ovo takmičenje koje organizuje kompanija Lego, svi su čuli za Lego kockice, od tih Lego elemenata slažu se različite prepreke koje su postavljene u jedno 7-8 različitih misija koje treba isprogramirani i sastavljeni robot da savlada. Iako su pokazali odlično znanje na prošlogodišnjem takmičenju, devojčicama i dečacima tima Elektrobot plasman na dalje takmičenje izmakao je zbog robota čiji je model u odnosu na ostale timove bio suviše star. Ove godine pred njima je novi izazov koji će biti olakšan novim robotom koji su dobili zahvaljujući Ministarstvu za turizam, trgovinu i telekomunikacije kao i brojnim sponzorima. Povod posete dece u fabrici Inmold u slobodnoj zoni jeste takmičenje koje se održava u Sloveniji 11. januara. U pitanju je takmičenje koje se zove First Lego liga. Mi smo jedna od 3 ekipe u Srbiji koja učestvuje na ovom takmičenju. Mi ćemo da pokušamo da ostvarimo tu neki uspeh. Imamo dobru ekipu ove godine, znači deca su srednje i osnovne škole. Ovo nam je sve omogućilo, inače, Ministarstvo trgovine, turizma i telekomunikacija koje nam je i kupilo, u stvari dalo novac da kupimo tog novog robota. Mi se nadamo, pošto nam za dalje, naravno, za taj odlazak u Ljubljanu nam je potreban novac, mi se nadamo da tražili smo sponzore, opština Priboj nam je takođe obećala sponzorstvo, tako da još uvek pregovaramo, ali su dali saglasnost i ujedno i da se zahvalim nekim privrednicima koji su našli razumevanja i dali nam takođe novac za ovo takmičenje. Tim Elektrobot ove godine ima članove koji su i stariji i iskusniji, osnovce i srednjoškolce iz Priboja i Prijepolja. Obilazak pogona kompanije Inmold u slobodnoj zoni u Priboju za njih je bio zanimljiv i uzbudljiv, a robotika veliki izazov i nešto čemu ovi mladi naučnici i budući inženjeri teže da se bave u budućnosti. Danas u Inmoldu smo videli razne mašine koje služe za obradu nekih delova za robote. Ti roboti nisu roboti kao ovi koje mi imamo, već neki roboti koji bi zamenili neke fizičke poslove koje obavlja čovjek. A kada govorimo već o robotima kojima se vi bavite, reci mi, imate već iskustvo od prošle godine u takmičenju, šta misliš kako će biti ove godine i šta vas čeka?
Pa ove godine smo svakako iskusni, stariji, ekipa je sama sastavljena od starijih članova, te nadamo se svakako boljem rezultatu. Što se tiče iskustava koje stičeš ovako baveći se na ovaj način robotikom, koliko će ti to značiti u daljem školovanju? Šta planiraš da upišeš? Pa upisat ću verovatno računarsku gimnaziju ili nešto vezano za robotiku, a ovo će mi svakako koristiti jer je divno iskustvo i samo druženje i programiranje tih robota. Budući da su članovi tima Elektrobot već pokazali šta umeju i mnogu, za očekivati je da i postignu uspeh na predstojećim kvalifikacijama koje će se održati 11. januara u Sloveniji. Ukoliko osvoje plasman, očekuje ih i učešće na svetskom prvenstvu u robotici koje će se održati u američkom gradu Houstonu, Teksasu. Podsjetimo, prva Lego liga je takmičenje namenjeno mladima koji su zainteresovani za inženjerstvo, robotiku i nauku i održava se već 20 godina uz učešće timova đaka iz 98 država sveta. U Priboju sutra počinju 47. Limske večeri poezije i potrajaće sve do petka 13. decembra. Na ovogodišnji konkurs 47. Limski večeri poezije pristiglo je 48